Fudbaleri Radničkog Išida po drugi put ovog proleća doživjeli su poraz na svom stadionu sa 5 golova razlike. Fudbaleri Slobode iz Donjeg Tovarnika su ih savladali na gradskom stadionu u Šidu rezultatom 5:0. Tome je pored ostalog doprinjelo i isključenje iskusnog Aperlića početkom drugog poluvremena, tako da su Šiđani utakmicu završili sa 10 igrača. Čestitam ekipi Slobode na pobedi. Mojim igračima zaista sve čestitke za borbu, za želju, za htjenje. Prvo poluvrijeme dobili smo 2 gola, drugo poluvrijeme ušli smo nervozno, crveni karton, to nas je sve poremetilo. Međutim, kažem, čestitam ekipi Slobode na pobedi. Mi se okrećemo dalje u utakmicama. Pred nama je grčevita borba za opstanak, tako da pokušat ćemo da se vratimo i da odigramo do kraja kako treba. Nakon ovog poraza, šidski fudbaleri su dospjeli u veoma neugodnu situaciju, jer će do kraja prvenstva morati da vode brigu oko opstanka u ligi. Narednu utakmicu Radnički igra u gostima sa ekipom Hajduka iz Beške.